League of Legends World Championship je možda i najprestižnije e-sports takmičenje na svetu. Iako nema toliki nagradni fond kao The International, jedno je od najgledanijih dešavanja u gamingu. A igrači koji dođu do dobrih rezultata na ovom turniru ostaju zapamćeni kao apsolutne legende svetskog LoL-a. A danas, dok se u najjačim ligama širom sveta vodi borba za to ko će učestvovati na sledećem svetskom prvenstvu, mi ćemo se prisjetiti onog od kog je sve počelo i pokušat ćemo da saznamo gde su ti igrači sad, kuda su ih odvele karijere i da li im je titula šampiona sveta pomogla u tome. Kao što neki od vas znaju, prvo ikada LoL svetsko prvenstvo odigrano je u Jönköpingu u Švedskoj 2011. godine u Elmia Congress centru, mesto koje bi u LoL javnosti bilo poznatije kao Freakov podrum. A osvajači samog turnira, Fnatic, bi imali prilično težak put do finala. Pošto su se i u kvalifikacijama jedva provukli, grupnu fazu Worldsa su završili sa jednom jedinom pobedom. Međutim, u knockout fazi se sve promenilo. Prvo su pobedili severnoamerički CLG, a zatim i Epic Gamer, koji je do tada bio neporažen. Da bi možda i neočekivano savladali Against All Authority u upper bracket finalu za prolaz u veliko finale. A pošto je taj isti AAA izbacio TSM, revanš je bio očekivan u poslednjem meču svetskog prvenstva. Damage crits are out there. That is one turret dead, second turret dead. Oh, Fnatic going to win the season one championship. If they can hold on, this Nexus will go down. Congratulations to Fnatic. Igrači Fnatica su postali prvi League of Legends šampioni sveta, a do danas i dalje jedini Evropljani kojima je to pošlo za rukom. Međutim, ne treba zaboraviti da određen deo LoL javnosti ipak ne priznaje ovaj Worlds i time stavlja nekakav znak pitanja i na Fnaticovu samu titulu. Razlog za to je jednostavan. Ako pogledamo grupe, vidit ćete da su ovdje učestvovali 3 tima iz Amerike, 3 tima iz Evrope i 2 iz jugoistočne Azije, dok Koreja i Kina, koje bi kasnije dominirale ovo takmičenje, nisu imale ni jednog predstavnika. Mada bilo kako bilo, Fnaticovi igrači će svakako biti zapamćeni kao šampioni sveta, a svako ko ikad pogleda listu, vidit će da je upravo predstavnik Evrope to izveo. A sad, kad se okrenemo njihovom tadašnjem rosteru, retko ko će većinu ovih momaka prepoznati. Ali ćemo svakako popričati o njima. A počinjemo sa njihovim rezervnim top lanerom, najsrećnijim likom svih vremena, We Will Failerom. Njegova Worlds priča je jedna od čudnijih koji ćete čuti. On je generalno support igrač koji je tad došao u Jönköping da gleda turnir. Međutim, Fnaticov top laner Xpeke, o kom ćemo pričati kasnije, je kasnio na sam turnir zbog problema sa prevozom. Zato je We Will Failer predstavljao Fnatic na prvom danu svetskog prvenstva. Zamislite da odete na neki turnir, da ga gledate i vratite se kao šampion. Zapravo njemu i dan danas na Leaguepedia stranici piše da je bio igrač Fnatica ceo jedan dan. Sad 31-godišnji belgijski igrač nastupa na sceni, doduše u RL-ovima. Trenutno igra za Ion Squad pored bivših EBL-ovaca Fliffa i Merrow Uza. Pretpostavljam da ste im pre par godina rekli da će igrati u istom timu sa svetskim šampionom, drugačije bi to zamišljali. A da bismo kako treba pričali o Fnaticovom pravom top laneru u to vreme, Xpekeu, bila bi nam potrebna cela epizoda da pričamo o backdoorovima, trofejima, usponima i padovima, nastanku i nestanku Origina, ali ćemo pokušati da sve to svedemo u nekoliko rečenica. Španac je bio jedna od originalnih zvezda svetskog LoL-a, svojevremeno izuzetno dobar igrač koji bi se tokom svoje karijere igrom slučaja oprobao u praktično svakoj ulozi koju možete zamislite u takmičarskom League of Legendsu. On bi u Fnaticu igrao do 2014. godine, za koje vreme bi napravio tranziciju na mid lane, a i osvojio niz velikih trofeja, među kojima su 3 titule šampiona Evrope. Po odlasku iz Fnatica je osnovao svoj tim Origin, koji je imao solidnu dozu uspeha, došao do 2 EULCS finala, kao i do polufinala svetskog prvenstva. Međutim, 2017. nakon ispadanja iz najvišeg ranga evropskog LoL-a, bi tim upao u financijske probleme. Nešto sa čime im je prvo pomogao fudbaler Alvaro Arbeloa, da bi ubrzo nakon toga ovu organizaciju kupio Refresh Entertainment, tadašnji vlasnik Astralisa.
Ekspeki je kroz sve to ostao u organizaciji kao trener, menadžer i suvlasnik. Još jedan igrač koji je imao poduži mandat u Fnaticu nakon osvajanja Wolvesa je Cyanide, njihov džangler. Finac je na startu takmičarskog lola uspeo da postane jedan od najboljih džangl igrača. On bi imao kratku, ali izuzetno solidnu karijeru, pošto je s Fnaticom uz Worlds osvojio i još 10 velikih trofeja, što naravno uključuje i nekoliko EU LCS titula. Nakon Worldsa 2014. međutim, on bi u decembru sa Ekspekijom napustio Fnatic i takođe postao član Origina, ali bi do 2017. bio samo prijavljen kao izmena i nije odlučio da nastavi karijeru više od toga, već se penzionisao. Igrao bi po koji charity i Legends event i pojavljivao bi se kao analitičar na EU LCS-u, a sad je menadžer ekipe Kova eSports. Okrećemo se midlane-u, a tu je igrao Shushay, ujedno i MVP celog tog Worlds-a sa solidnim 6.32 KDA-em. Poljski igrač bi prvo igrao LoL-ovu konkurentsku igru Heroes of New Earth, ali bi ubrzo prešao na League of Legends kad je igra postala sve popularnija. U Fnaticu je proveo godinu dana i bio poznat po Gragasu i Alistaru i njih igrao kao AP heroje na midu, što u današnje vreme zvuči malo čudno. Nakon toga bi igrao za manje evropske timove, a raspadom ekipe Pulse u oktobru 2013. je završio svoju takmičarsku karijeru. Posle toga je streamovao malo, malo se bavio YouTube-om, ali je poslednje izbacio RimWorld gameplay 2017. godine. Za nekoga koji je bio najbolji igrač svetskog prvenstva, nije baš imao blistavu karijeru. A igrač koji također nije imao preterano mnogo uspeha posle tog svetskog je bio Lamija. Lamija Zelot, kako se tad potpisivao, je igrao ulogu AD Carry-a. Dota veteran pre prelaska na LoL, Nemcu nije bilo potrebno mnogo da dobije pozivnicu od Fnatica, pošto je 2011. potpisao za ovu organizaciju. Odigrao je nekoliko turnira i krajem 2012. završio svoju takmičarsku karijeru. Ali samo na kratko, jer je 2013. nastupao par meseci za tajvanski Team Ozone, a tokom 2014. bi ponovo bio deo Fnatica kao izmena, nakon čega bi još malo ostao u ovoj organizaciji, ali kao član njihovog Heroes of the Storm tima. Doduše, ni to nije bilo za njega, pa se posvetio obrazovanju, gde je studirao za učitelja. A njegov partner na botu, sunarodnik i tadašnji support Fnatica Melisan, je doživao sličnu sudbinu. Bivši profesionalni Guild Wars igrač bi prešao na LoL 2010. i nastupao za par manjih timova pre nego što je postao član ove organizacije. Poznat po igranju Jane, Melisan je bio vrlo solidan support igrač, ali nakon osvojenog Worlds-a, kao i igranju na još nekoliko turnira, rešio je da već 2012. završi svoju karijeru kako bi se posvetio obrazovanju, jer je bio student matematike. Da li danas možete da zamislite da profesionalni igrač jednog od najboljih timova sveta prestane sa svojom profesionalnom karijerom da bi učio? Kao što ste do sad zaključili, ovaj roster ne bi dugo bio na okupu, ali jesu zajedno prošli kroz mnogo toga, igrali i osvajali neka takmičenja kao što je IEM New York 2011, a ovaj Worlds nije bio poslednji put kad su se oprobali na internacionalnoj sceni, jer su također nastupali na Champions Springu 2012, prvoj sezoni onoga što bi kasnije postalo LCK, i već se tad videlo koliko su timovi iz Koreje ili snažni, pošto je Fnatic nakon tesnog prolaska grupne faze završio svoje učešće već u četvrtfinalu. Kad govorimo o Fnaticu kao organizaciji, oni su već i tad bili izuzetno poznati. Godinama pre toga su nastupali u mnogim e-sportovima i našli uspehe mahom u CS 1.6-ici. Ali posle toga bi postali jedno od najvećih imena i brendova u e-sportu. Raširili se na praktično sve igre i dominirali mnoge godinama. A naravno, zauvek će ostati poznati kao prvi koji su nosili titulu šampiona sveta. To svetsko prvenstvo je definitivno bilo najskromnije, pošto bi već godinu dana kasnije postalo jedno od najvećih e-sports manifestacija na svetu. Veliki timovi su dizali pehar šampiona, svaki od kojih je došao iz Azije. Ali ko zna, sledeći bi konačno mogla da ponovo, i to 10 godina kasnije, podigne jedna ekipa iz Evrope. Bilo da priznajete prvi Worlds ili ne, ovi momci koji sad nisu toliko popularni jesu bili šampioni. Potpuno zasluženo su nosili tu titulu i pružili svoj doprinos tome da Fnatic, kao i sam LoL, budu toliko poznati i priznati koliko jesu danas. Ja sam Ljuba, vi ste gledali IQ200, a za više ovakvih klipova ostanite uz Fortunu i Sport Klub eSports. Nešto sa čime im je prvo pomogao futbaler Alvaro Arbeloa. Futbaler Arvalo, futbaler... Futbaler...
Nešto sa čime im je prvo pomogao fudbaler Arvalo... Majku. Alvaro Arbeloa. Ja ne mogu. Alvaro Arbeloa.